بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, nastavljam gdje sam stao. 6557. hadis od Anasa radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: na sudnjem će dan uzvišeni Allah stanovniku vatre koji bude najmanje patio reći da je u tvom vlasništvu sve što je na zemlji, bili to dao da se iskupiš. Da, odgovorit će on: pa od tebe sam tražio manje od toga, reći će Allah, dok si još bio u kičmi Ademovoj, a to je da mi ništa ne smatraš ravnim, ali ti to nisi htio, nego si mi pridruživao druge, to jeste činio si širk. Činio si znači kufr, htio si da budeš nevjernik. Znači ljudi su dobili i razmišljanje i razum i mogućnost toga i pamet, to se puno spominje u Kur'anu, da koriste i akl i fehm i tako dalje, ali neće oni to da rade, da čine. Onda fitru su dobili isto, da mogu da koriste ove alate čula i, znači, i vida i sluha i dodira, da shvate, da razumiju, ali neće. Svi dokazi su na našoj strani, imaju sačuvane i ajete i hadise bez kontradikcija, bez nejasnoća i tako dalje. Da bi mogli da budu ovo što se od njih traži, ovo minimalno, ali očito da neće, da odbiše i tako dalje. Pa to im se razbio od glavu, znači u kičmi Ademovoj, znači svjedočili su, znamo, jeli, spominjao sam prošli put na predavanju ajete i sure El Araf, gdje se to spominje, i stalno je ta neka vrsta upute tu, stalno ljudi mogu to da testiraju, da vide, da razmisle, ali neće, odbijaju to, jel? I to je prirodno, znači da svako stvorenje obožava svoga stvoritelja, ali neće da obožavaju, da robuju onome koji ih je stvorio, nego robuju nekim drugim stvorenjima ili svojim strastima i tako dalje. I onda odošao u džehennem vječno i zauvijek. I ovo lažu oni da bi dali sve, da se iskupe, manje je tražen od njih, pa nisu htjeli. Ne možeš i nikad vjerovati. Tako je kako je. Dalje. Prošli put sam bio spomenuo na dva hadisa, jel, da će stanovnici dženeta gledati sobe u dženetu kao što vi gledate zvijezde na nebu, znači neki će biti udaljeni od drugih što se tiče stepeni, znači ima sljedeći stepen gore, oni koji su bolji dijela, tako su udaljeni jedni od drugih, jer su na dunjalku bili mnogo udaljeni jedni vjernici od drugih, jedni su mnogo bolji bili. Isto tako i u sljedećem hadisu sam bio spomenuo na prošlom predavanju, kao što gledate, kaže, svijetlu zvijezdu na istočnom i zapadnom nebu, jel? To su dokazi za razne deređe, odnosno stepene u dženetu, pošto nisu svi bili istoga imana, istoga dijela i dina na dunjaluku, onda imat će razliku. Kad kažem nisu istoga dina i imana bili, nisu isto jačine, istoga nivoa, a kad kažemo vjernici, normalno mislimo vjernike samo istoga dina, jel, islama i imana islamskog i tako dalje. Dalje onda sljedeći rivajet od Džabira radijallahu anhu, da je kazivo vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: uz moje će zauzimanje izaći ljudi iz vatre kao da su Ethearir. Pa, a šta je to Ethearir? Upitao sam. To su sitni krastavci, odgovorio on, a zubi mu bijahu popadali. Kazao sam Amru ibn Dinaru Ebu Muhammede, čuo sam Džabir ibn Abdillaha kad je rekao da je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako govori: uz moje će zauzimanje izaći iz vatre, pa do kraja, jel,
ovoga hadisa, da, odgovorio je. Znači, šefaat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem postoji, to je jedna vrsta šefata, ima mnogih vrsta, o njima sam govorio, navodio brojne hadise. Pa ovdje, zašto je onda rečeno, zašto je dodato ovo, a zub mu bijahu popadali, kaže, kako nije imao zub umjesto da kaže Eš'arir, on je rekao Eth'arir, znači umjesto Šin, on je rekao Tha, znači umjesto Š, da kaže, on je rekao slovo Th. Što se tiče izlaska iz vatre, za uzimanjem šefatom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, neke su, kaže, sekte zanijekale oslanjujući se na ajet, njima posredovanje posrednika neće biti od koristi. Iz sure El-Mudethir. Međutim, ovaj se ajet odnosi na nevjernike, za uzimanje neće koristiti njima, ali će koristiti vjernicima. I to je tačno, jel? Ovo svako lutanje nečije, i kad neko zglajza i pogreši u nekom pitanju, ako iskren čovjek, lako će se vratiti kad mu se kaže, kad se suoči s istinom, kad mu se kaj vidi, odnosi se na to, ima ovaj hadis, nisi čuo, nisi znao, ajet, znači ovo povod objave, ovo onda ljudi se promijene lako, jel? Ako je to ona greška iskrenoga čovjeka, ali ako je to temelj, znači sektaštvo, partijaštvo, mezjabaštvo, novotarija, onda taki se ne mijenjaju, taki još veći kafiri budu kad im se kaže istina, nije čuo, još više, lažu još više. Traže sad dokaze da su suprotstave ajete ajetima, hadise hadisima ili ajete hadisima i tako dalje. A šta se odnosi na ovo što se spominje, znači znamo kako će ono ljudi koji napuste džehennem, kako će ono niknuti, jel? I kako će doći u džennet, i spominje se događaj onoga koji će posljednji ući u džennet, jel? Koji je bio kriminalac, neki musliman, pa će onda zadnji ući u džennet, jel? A već je odgorio u džehennemu i bit će još tako ljudi, njih ono zovu džehennemli, jel? Oni koji su bili u džehennemu, pa su onda kasnije izliječeni, popravljena su im tijela i tako dalje. Dalje, opširnije je bilo govora u ciklusu predavanja o sudnjem danu, tako da sad ne bi ovo sve ponavljao. Sljedeći hadis ovdje, Denes radi Allahu, da je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem rekao, neki će izaći iz vatre nakon što ih njen zapah bude zahvatio, pa će ući u džennet, zbog toga će ih džennetlije zvati džehennemlijama. I to ono što sam malo prije spomenuo, jel? Džehennemijun će ih ovi zvati, jel? Onda 6560. hadis od Ebu Sejd al-Hudri radijallahu anhu, da je kazivao vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kada stanovnici dženneta uđu u džennet, a stanovnici džehennema u vatru, Allah će reći, izvadite onoga u čijem srcu ima koliko trun imana. Oni će tada izaći, a bit će već spaljeni i pretvoreni u pepeo, pa će biti bačeni u rijeku života, a potom će iz nje iznići kao što iznikne sjemenka iz mulja bujice, ili je rekao, iz užarenosti bujice, dvoumisa prenosilac. Zar niste vidjeli da ona niče žuta i uvijena, dodao je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. I vidjeli smo to isto kad nešto ispod kamena raste, žuto i uvijeno bude, pa kad se digne, onda biljka, jel, dobije i boju i ispravi se i tako dalje. Evo vidimo što sam malo prije rekao, to između ostalog ovaj hadis dokaz za to, jel, kako će biti posuti vodom i kako će maltene oživiti, promijeniti se i uljepšat će im se tijela ta i tako dalje. Trun, mrvica imana je, znači, da vjeruje čovjek onih šest imanskih osnova, temelja, fundamenata i onih islamskih peda radi, jeli? To je taj minimalac, to je mrvica, to je taj trun imana. Dalje od Numana, ovaj vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, zaista će na sudnjem danu najblažom kaznom biti kažnjen onaj stanovnik džehennema kojem pod stopala budu stavljena, to jeste ispod stopala mu bude stavljena žeravica od koje će mu mozak proključati. Znači, ovo je najslabija kazna. Kaže, ovu najblažu kaznu imat će vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem amidža Ebu Talib, koji je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem pružao zaštitu u Mekki, iako nikada nije primio islam. Znači, umro je kao mušrik i ovo je njegova kazna. Znači, ono u plećaku džehennema, što se kaže, ključa mu mozak, a samo žeravica ispod stopala, znači.
I ovo je još jedan dokaza da je Ebu Talib umro kao nevjernik, jel? Dalje. Sljedeći hadis od Numan ibn Bešira, da je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao: zaista će na sudnjem danu najblažom kaznom biti kažnjen onaj stanovnik džehennema kojem pod stopala budu stavljene dvije žeravice od kojih će mu mozak proključati kao što ključaju kazan i vrč. To jeste kad se nešto u to stavi, pa na vatru, pa proključa, ili tako dalje. Isti onda komentar, sljedeći hadis od Adije ibn Hatima, da je kazivao jer vjesni sallallahu alejhi ve sellem je zabrinuta lica spomenuo vatru i zatražio zaštitu od nje. Zatim je ponovo zabrinuta lica spomenuo vatru i zatražio zaštitu od nje, a onda rekao: tražite zaštitu od vatre, pa makar sa pola datule. To jeste da se traži zaštita od vatre ne samo dovom, nego i dobrim dijelima, pa od dobrih dijela sadaka, pa i to lišna da bude, pa makar pola datule čovjek da da. A ko ni to nema, onda lijepom riječu. Ako nemaš ni to da daš, ako i toliko siromaštvo ili glad, onda lijepu riječ da govoriš, a lijepe riječi su znači i dove i zikrovi, i da nekome kažeš neki savjet, i to je lijepa riječ, i tako dalje. Znamo iz drugih hadisa, može i sa osmijehom, jel, da se neko pomogne, i tako dalje. Kad ga sretne čovjek, da mu da to bar dalje. Od Ebu Sejd al-Hudri radijallahu anhu da je kazivo, čuo sam kad su Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem spomenuli njegovog amidžu Ebu Taliba, pa je on rekao: možda će mu pomoći moje zauzimanje na sudnjem danu, pa će biti stavljen u plitku vatru koja će mu dosezati do peta, pa do peta, jeli, ali će mu od nje vreti možda na srž. Ovo je znači još jedno objašnjenje, pojašnjenje što se tiče znači Ebu Taliba, direktno se spominje znači ovdje. Dalje. Onda sljedeći hadis od Enesa radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazivao: Allah će okupiti ljude na sudnjem danu, pa će oni reći: kad bismo samo našli nekoga da se zauzme za nas kod našega gospodara, pa da nas on izbavi iz ovoga našeg teškoga stanja. Potom će otići Ademu i reći: tebe je Allah stvorio svojom rukom, u tebe udahnuo svoga duha, dao ti život, drugim riječima, a udahnuo dušu, to je tačno, ruh. I naredio melekima da ti se pokloni, to jeste melekima da ti se poklone, zauzmi se za nas kod našeg gospodara. Ovo znači govore oni ljudi koji ne znaju, jer mi znamo da nije za ovo Adem ali selam. To možda ovi što ne znaju ovaj hadis i tako dalje. A on kaže: nisam vam ja za to. On zna da nije za to, pa kaže, reći će on ispomenuti svoj grijeh: nego idite vi Nuhu, prvome poslaniku što ga Allah poslao. On misli da trebaju kod njega otići. Ne zna ni on da trebaju kod Muhameda sa osrem otići. Da znamo bi im to rekao. I tako da svakog ovoga poslanika kasnije što se spomene, osim Isa, jel? I onda ja sam ovo do u detalj objasnio mnogo puta, ne bi sad ponovo sve ponavljao. Ima se ovome jako puno reći, pa već o tome ima detaljan komentar. Dalje, oni će mu tada otići, ali će im on spominjujući svoj grijeh reći: nisam vam ja zato, nego idite vi Ibrahimu kojeg je Allah uzeo za prijatelja. Oni će tada otići Ibrahimu. Normalno, svaki od njih koji spominje grijeh, taj grijeh Allah im već oprostio, to znamo iz Kur'ana. Ali oni tako spominju. Dalje, nisam vam ja zato, reći će im on ispomenuti svoj grijeh, nego idite vi Musa koji je razgovarao sa Allahom. Oni će mu tada otići, ali će im on spominjujući svoj grijeh, znači spomenući im svoj grijeh, reći da ni on nije zato, i uputiti ih: idite vi Isau. Oni će mu tada otići, ali će im on reći: nisam vam ja zato, nego idite vi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njemu su oprošteni svi grijesi. Tada će oni doći meni, pa ću ja zatražiti dopuštenje od svog gospodara, to jeste da mu se obratim. Kada ga budem vidio, past ću na srdu, to jeste kada bude vidio Allah subhanahu wa ta'ala. I to je već tada viđenje Allah subhanahu wa ta'ala od strane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. On će me, kaže, tako ostaviti koliko bude htio, onda reći: podigni svoju glavu i traži. Da će ti se, reci, bit će uslišano, ili ovdje kako su preveli, bit će uslišeno, zauzmi se, bit će prihvaćeno. Tada ću ja podići svoju glavu i zahvaljujući se svome gospodaru onako kako me on bude podučio zauzeti se, a on će mi odrediti granicu. Onda ću ih izvesti iz vatre i uvesti u dženet.
pa se opet vrati pasti na seždu, tako ću uraditi i treći i četvrti put. I u vatri će ostati samo oni koje bude spriječio Kur'an. To jeste oni kojima je u Kur'anu određena vječna patnja u džehennemu, a to su nevjernici. Dalje Katada bi, kad bi ovome govorio, rekao osim onoga kome je određena vječnost, znači ovdje komentar i od Katada ima i ovdje u fusnoti, ali na to se odnosi, jel? Kur'an sprečava onoga koga je Kur'an protekvirio, znači. I ko se nije pokajao i tako dalje. Ovo je jedan dio toga poznatoga događaja. Ima dosta hadisa ome, pa sam ispominjao sve redom i objašnjavao. Dalje od Imran ibn Husayn radijallahu anhuma da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zauzimanjem Muhammedovim sallallahu alejhi ve sellem ljudi će izaći iz vatre i ući u džennet. Zvat će ih džehennemlijama. To je ono što isto malo prije spomenuto. Ima šefat i od ljudi, jeli, i tako dalje. Dosta vrsta ima. Dalje od Anas radijallahu anhu da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla umu Haritha, a Haritha bijaše poginuo na Bedru gdje ga je bio pogodio vrh strijela i rekla: Allahu poslaniče, ti znaš koliko ja volim Harithu, ali to jeste ako je u džennetu neću plakati za njima, ako nije vidjet će šta ću uraditi. Pamet si izgubila, reče joj on. Pa zar ima samo jedan dženet? Ima ih zaista mnogo, a on je zbilja u najvišem Firdevsu. Znači ovdje kritika je bila njoj, prvenstveno što ona sumnja uopšte da on neće dobiti i to čak najveći stepen dženeta. A kamoli je li uopšte u dženetu, da šta je nego u dženetu, jel? Ali onda opet ovo pamet izgubila može se odnositi, znači ne mogu ovako žene da govori ovako ljudi, kad je nešto zadeci loša, kao i vi će šta ću raditi, kao da sad ljude ostavljaju nedoumici, ubit ću se i ovako nešto, jel? A to ne bude tako, znači. Ovome sam govorio i prošlih predavanja, pa ne bi se ponovo ponavljao. Treba i na to skrenuti pažnju. Treba i saburati u takvim nekim teškim situacijama i kod prvog udarca treba pokazati sabur, jel? Dalje isto nastavak na ovo je jutarnji ili večernji izlazak u borbu na Allahovom putu nastavi. On vrijedniji je od dunjaluka i svega što je na njemu. Dužina vašega luka ili stopala u džennetu vrijednija je od dunjaluka i svega što je na njemu. Kada bi se jedna od stanovnica dženeta pojavila na zemlji, osvijetila bi cijeli taj prostor i napunila ga mirisom. Njezin veo na sif, kaže, vrijedniji je od dunjaluka i svega što je na njemu. Ovo je znači opis tih dženetskih hurija žena. Dalje od Ebu Hurera da je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem rekao: niko neće ući u dženet, a da mu, kako bi bio još zahvalniji prije toga, neće biti pokazano mjesto u vatri na kojem bi bio da je zlo radio. I niko neće ući u vatru, a da mu, kako bi bio još tužniji prije toga, neće biti pokazano mjesto u dženetu na kojem bi bio da je dobro radio. I to je znači i nevjernicima, a vjernici znaju i vjeruju da ima i dženet i džehennem, ali ovi nevjernici ne vjeruju, pa eto sad. Tu bi bio, ovo recimo može pogoditi ove što su bili ateisti, tako da to njih pogađa. A drugčiji osjećaj, drugčije će pogoditi ove što su imali koncept vjerovanja postojanja dženeta i džehennema, kao što su ehlu kitabije. Pa i oni se nadaju dženetu, pa odoše u džehennem. Pa oni se nadaju da će izbjeći džehennem, pa odoše u njega. Nadaju se dženetu, ali ga neće dobiti, tako da. Tako da poseban osjećaj će imati ovi što ne vjeruju nikako u koncept dženeta i džehennema, a ovi što vjeruju, ali pogrešno vjeruju. Tako isto što se tiče ovih sektaša, i ovih mezhebaša, i ovih partijaša, i ovih novotara. Novotari isto ovo vjeruju, ali zamislite onda njihovog šoka, njihovog iznenađenja. Za neke od njih, ove takozvane muslimane, za neke od njih. Onda imamo oni koji ne interesuju nikako vjeru, ali to govore da su muslimani, ono kad smrtovnica bude, kad neko umre pa napiše u tamo, kaže da ti Allah nagradi lijepim dženetom koji si, kaže, zaslužio ili koji si zaslužila, jel? A nema toga, gdje će se zaslužiti to je Allahovo milošću se ulazi, jel? I oprosto. A oni tako govore za ove svoje, a nemaju veze sa islamom. Zamislite onda šoka za te umrle i za take njihove što su im pisali tako na smrtovnicama i tako da. Znači svak će to doživiti na svoj specifičan način, s koje perspektive, iz koga vjerskoga ludila dolazi, jel?
ali neki su, znači, zaluđeni, neki stvarno vjeruju te neke svoje novotarije u neko mezebaštvo, u neke sekte, u neko sektaštvo, partijaštvo i tako dalje, neke ludačke pokrete, oni stvarno neki u to vjeruju, a neki ono znaju da to nije ispravno, ali eto, nadaju se opet nečemu. Znamo kako na razni način šeitan i vara, kako ih obrlatio. Ono, u početku su govorili, oni će u dženet, ehlu kitab je, pogotovo židovi, kao oni će u dženet. Pa onda otiće i oni malo u vatru, pa ćemo ih onda mi zamijeniti. Jel? Znači, kako ih šeitan vara da kao eto, sve im ono spušta i dole, pa malo ćete vi, prvo idete u najveći stepen, pa onda nećete, malo ćete u vatru, pa će vas oni zamijeniti, sve tako, jel, izmislili sami sebi svoju vjeru. Jel? Dalje. Ali onda i za nas je ovo vrlo bitno. I vjernicima će biti drago, jel, mi koji smo muslimani i živimo kao muslimani, nadamo se umrećemo kao muslimani, jel, bit će ovo isto poseban osjećaj, pošto mi znamo i čitali smo detaljno o dženetu i džehennemu i tako dalje. A onda oni neki isto koji umru kao muslimani, a nisu znali recimo ove hadise, nisu ovo čitali, jel, njima će to biti veće iznenađenje, jel. Ali opet treba čitati vjeru. Čitati znači ajeti hadise, izučavati o islamu, da ne bude opet iznenađenja, bolje imati znanje ovome, bolje znati ovo, jel. Ne smije se izbjegavati neki ajeti, neki hadis, tako dalje. Drugo je sad što neko ne zna ili ne može da stigne da čita ili ima neku prepreku i tako dalje. Dalje. 6570. hadis od Sejda ibn Ebi Sejda Makburija koji je kazivao, pričao je Ebu Hureyre radijallahu anhu da je jedne prilike upitao vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanice, ko će se najviše usrećiti tvojim zauzimanjem na sudnjem danu, to jeste kome će najviše koristiti tvoj šefat. I mislio sam, o Ebu Hureyre, reče on, da me o tome niko prije neće tebe, to jeste niko prije tebe neće pitati, jer sam vidio koliko ljubavi i pažnje poklanjaš hadisu. Najviše će se mojim zauzimanjem usrećiti ljudi koji su iskreno iz srca rekli da nema drugoga Boga osim Allah. Ovo je jedan od odgovora, normalno oni koji su imali najviše grijeha, a bili vjernici, oni će imati najviše koristi, ili oni što imaju dobri dijela, oni imaju manje potrebe za ovim. Jel? Ali ima zauzimanje i za neke ljude, dobiju još veće stepene u dženetu i tako da. Ima razne vrste zauzimanja i od strane Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, onda i ima zauzimanje od ljudi kao šehidi, imaju pravo isto na to i tako dalje. Ali onaj najveći vid šefata, to pripada Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I primijetio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kako poklanja ljubav i pažnju hadisu Ebu Hurajre radijallahu anhu, da on imao i onu, znači, keramet, a muđiza od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da Ebu Hurajre nije mogao da zaboravi više hadis. I to znamo, navodio sam te hadise, u više hadiskih zbirki ima. Dalje kaže, dakle, oni koji su bili griješnici, ali su kao vjernici sa šehadetom preselili na budući svijet, njima će poslanikova sallallahu alejhi ve sellem zauzimanje pomoći i oni će biti najsretniji jer će biti spašeni od džehennemske vatre. Znači, neki vjernici koji bi odšli u vatru da odgore pa da onda izađu, ali bit će spašeni i pošteđeni i toga, nego će direktno otići u dženet. Između ostaloga, to se može shvatiti ovdje iz ovoga hadisa. I vidimo zašto onda je Ebu Hurajre, zašto baš on da hifsira i da zapamti najviše hadisa, pa muđizom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo. Dalje od Abdullaha radijallahu anhu, da je kazivo vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, je rekao, ja zaista znam ko će posljednji izaći iz vatre i ko će posljednji ući u džennet. To je onaj čovjek koji će iz vatre izaći pužući, pa će mu Allah reći, idi i uđi u džennet. On će tada doći do njega, ali će mu se učiniti da je pun, te će se vratiti i reći, gospodaru, zatekao sam ga puna. On će mu ponovo reći, idi i uđi u dženet. On će opet doći do njega, ali će mu se učiniti da je pun, te će se vratiti i reći, gospodaru, zatekao sam ga puna. On će mu ponovo reći, idi i uđi u dženet. Tebi, to jeste u njemu, zaista pripada koliko dunjaluk i 10 puta više. Ili je rekao, tebi zaista pripada koliko 10 dunjaluka. Ti se, reći će čovjek Allahu, sa mnom šališ i smijavaš me, a ti si vladar. Vidio sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se smije da su mu se vidjeli umnjaci,
to jeste zub, jel? Govorilo se da je to dženetlija na najnižem stupnju, to je ovaj normalno koji zadnji ulazi, on je na najviše, na najslabijem stupnju u dženetu, to je bio, znači, drugim riječima, najgori musliman. A onda ovaj dio završetak hadisa gdje se spominje, kaže, govorilo se da je to dženetlija na najnižem stupnju, kažu ovdje da je to govori prenoslac hadisa, ali to je svakako tačno, jel? Hadis je kao završio prije, ali ovo je svakako tačno, jel? Ovi su svi hadisi, znači, spomenuti mnogo puta već i prije, jel? I da u detalj objašnjen, tako da idem dalje ovdje. 6572 od Abasa, da je rekao, upitao sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, jesi li Ebu Talibu imalo pomogao? Pa ovdje samo tri tačke, a već je on rekao, ono, i malo prije smo vidjeli iz hadisa, ima Buhari, tu i prije spominje da je rekao da na osnovu, znači, toga njegovog šefata i radi te njegove pomoći bit će, znači, samo tu na početku u plićaku, jel, džehennema, stave se, jeli, te žeravice ili vatra ta, dođe do peta ili do stopala, a mozak mu od toga ključa, to je najslabija kazna, najblaža u džehennemu, jel? I onda poslije ovoga dolazi govor o siratu, to jeste o tome mostu, o čupri džehennemskoj, to jeste ona koja prelazi preko džehennema, pa sljedeći put, jel, idu dva rivajata jedno, pa pošto je malo duži, a nemam vremena sada, onda ću zastati ovdje, pa nastaviti onda sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.